de Eva TV Vesri Cune Mieseci. Mă, cât e 10-1? Pa Eva Sanna Radio, 23 Cune Mieseci. Mă, mă. Baș ciudați vă tine pomieri. Nevjerojatno je, ali istinito. Evo TV paketi u pola cijene prvih 20 mjeseci ili već od 23 kune mjesečno. Ugovorite Evo TV putem telefona 0800 07 07 na Hrvatski Telekom HR, na te prodajnim mjestima ili uredima Hrvatske pošte. Hrvatski Telekom. Zoo City se vraća u Split u Poljičku 18, gdje je sve počelo još 1974. godine. Posjeti nas jer smo za tebe pripremili 15% popusta, a za tvog ljubimca poklon iznenađenja. Vidimo se, tvoj Zoo City. Pametan početak tjedna u Eurospinu. Od 30. svibnja do 1. lipnja izdajamo svinjsko mljeveno meso kilogram za 24,99 i mljevena kava premium Donieres 175 grama za 9,49. Eurospin, pametna kupnja. Što ima novo u Studencu? Šparoga 500 grama, 11,99. Zaboravite, ako natočite Evo Premium, vaše šanse za dobitak se udvostručuju. Produžite do tifona. Moto. Dođite i sprobajte vrhunske motocikle i skutere, Piaggio, Vespa, Aprilia i Motoguzzi. Novi prodajno-servisni centar u Splitu, Poljička 26. Move Moto. Dođi na teniski spektakl godine. VTA Makarska Open Hosted by Palamar dovodi najveće imena ženskog tenisa. Od 30. svibnja do 5. lipnja, vrhunski mečevi, koncerti i sjajna atmosfera. Ulaznice potražite.